Banka Kipra imaće uticaj kod nas preko Marfin banke, koja je u njenom sastavu, a već posluje u Srbiji. Ona je sada deo bankarske grupacije Laiki, koja bi trebalo da se ugasi. Njen takozvani zdravi deo pripojit će se Banci Kipra. U taj deo ušla je i Marfin banka. Plan za posticanje privrednog rasta bit će poslat vladi koja treba da ga odobri, rekao je kiparski predsjednik Nikos Anastasijades. To se očekuje u roku od 15 dana. Program će uključivati mere za privlačenje stranih investicija, poreske olakšice za firme, koje svoj profit ponovo ulože u Kipar, kao i ublažavanje uslova otplate zajmova i kamatnih stopa. Također, u pokušaju da privuče veći broj turista na jug zemlje, Kipar želi da ukine zabranu za kazina. Krizna situacija dotakla je i sport, kako je za B92 izjavio fudbaler Miljan Mrdaković. Klubovi nemaju načina da isplaćuju plate. Dodao je da je čak i dalje tok prvenstva neizvestan.